Živojin Mišić je rođen 19. jula 1855. godine u selu Struganiku kod Mionice. Po završetku osnovne škole i niših razreda gimnazije, stupio je 1874. u 11. klasu artiljerijske škole. Sa svojim klasnim drugovima, budućim vojskovođama Stepom Stepanovićem i Mihajlom Živkovićem, Živojin Mišić je kao pitomac narednik učestvovao u srpsko-turskim ratovima, vođenim 1876. i 1878. godine. Stekao je tada prva ratna iskustva, prvi oficirski čin i prva odlikovanja. U Beograd se vraća radi završetka školovanja. Mirnodopsku oficirsku službu započeo je u Pešadiji. Još kao komandir voda i čete, isticao se bistrinom uma i samostalnošću pri donošenju odluka. Učestvovao je u Srpsko-Bugarskom ratu 1885. Uprkos brzom srpskom porazu, kao komandant bataljona ispoljio je sjajne komandantske kvalitete. Po završetku rata završio je u Austro-Ugarskoj kao državni pitomac školu gađanja u Bruku na Lajti. Pri glavnom generalštabu pod rukovodstvom Radomira Putnika brzo je postao jedan od vodećih oficira svoje generacije. Obavljao je dužnosti od načelnika štaba divizijske oblasti do pomoćnika načelnika glavnog generalštaba. Bio je i adjutant kralja Aleksandra Obrenovića. Uporedo sa najodgovornijim komandnim i štabnim dužnostima u srpskoj vojsci, Mišić je bio i profesor strategije na Vojnoj akademiji. Svoja predavanja sa Vojne akademije sabrao je i objavio u vidu posebne knjige pod naslovom Strategija. Njegovo delo je predstavljalo kapitalan doprinos razvoju vojne misli u Srbiji u narednom periodu. Karađorđevići su ga kao pristalicu svrgnute dinastije Obrenovića penzionisali 1904. godine. Pristao je da bude reaktiviran tek 1909. nakon što su ispunjeni njegovi zahtevi u smislu garantovanja ranga koji je imao u momentu penzionisanja. Tokom Balkanskih ratova bio je pomoćnik načelnika štaba vrhovne komande. Označen je kao krivac za upad albanskih grupa na srpsku teritoriju 1913. godine i ponovo penzionisan. Sa izbijanjem Prvog svetskog rata, pukovnik Živojin Mišić je reaktiviran. Našao se na mestu pomoćnika načelnika štaba vrhovne komande. Preuzeo je komandu nad oslabljenom i demoralisanom Prvom armijom u jeku Kolubarske bitke. Svojim znanjem, neposrednošću, veštim komandovanjem i posebnom vedrinom duha presudno je uticao na pobedonosan ishod Kolubarske bitke. Zbog toga je unapređen u čin vojvode. Komandovao je Prvom armijom u operacijama tokom povlačenja 1915. godine kao i na Solunskom frontu. Na čelo štaba vrhovne komande došao je 1918. godine. Predvodio je pobedonosnu ofanzivu srpske vojske na kraju rata. Posle rata je bio načelnik glavnog generalštaba. Vojvoda Živojin Mišić umro je u Beogradu 20. januara 1921. godine.